Poštovani gledalci, dobrodošli u In magazin u kojem se bavimo temom koja sve više zaokuplja pažnju javnosti. Naročito u jeku globalne krize i sve jačih apela da naučimo kako efikasnije da trošimo energiju. Dakle, govorimo o energetskoj efikasnosti. Do 2020. godine zemlje Europske unije obavezale su se da će smanjiti potrošnju energije za 20% i da će isto toliko uvećati potrošnju alternativnih izvora energije. Godina energetske efikasnosti bila je povod da Crna Gora organizuje konferenciju na kojoj su stručnjaci iz 30 zemalja razgovarali o mogućnostima za smanjenje potrošnje energije u našem regionu. Ovako posmatrano iz svemira izgleda naša planeta. Zbog prekomjerne potrošnje energije, Evropa i Sjedinjene Američke Države vidljive su i sa tako velike udaljenosti. Vodeći svjetski stručnjaci iz oblasti ekonomije i ekologije procjenjuju da bi planeti za potpuno obnavljanje prirode bilo potrebno 35 trilijona dolara godišnje. I kada bi se sve svjetske ekonomije udružile, to ne bi bilo dovoljno da stvorimo ono što nam je podarila priroda. Prije globalne financijske krize ukupna svjetska ekonomija je zarađivala 18 trilijona dolara godišnje, što je samo polovina onoga što priroda već čini za nas. Cijena energije je u padu, ali sa druge strane trend globalizacije će učiniti da Kina i Indija nastave da rade sve kako bi dostigle životni standard kakav mi imamo mi u Europi. Pritisak na energetski sistem će svakako kao posljedicu imati negativan utjecaj na klimatske promjene. I sa moje tačke gledišta jedini izlaz je okretanje energetskoj efikasnosti i obnovljivim izvorima energije. Drugo, radi se o tržištu. Štedite novac ulaganjem u energetsku efikasnost. Manje ćete plaćati račun za struju, a time dosta doprinosite i ekonomiji i životnoj sredini. Your energy bill and you are doing a lot for the future of the economy and the environment. Do 2020. godine članice Europske unije obavezale su se na povećanje energetske efikasnosti za 20%. Od zemalja Zapadnog Balkana također se očekuje da postepeno smanje potrošnju energije. Na konferenciji čiji su domaćini bili Njemačka organizacija za tehničku saradnju i Ministarstvo za ekonomski razvoj, stručnjaci iz 30 zemalja svijeta raspravljali su o mogućnostima efikasnije potrošnje energije u regionu. Polje energije i energetske efikasnosti i promovisanje obnovljive vrste energije je primarni fokus njemačke saradnje sa svim zapadnobalkanskim zemljama u proteklih 10 godina. Ono što bi mi voljeli da promovišemo na ovakvim konferencijama jeste regionalna saradnja među zemljama, njihovo informisanje o evropskim zakonima i razmjena iskustava među ljudima. Mnogi ljudi bivše Jugoslavije su zapravo učili zajedno. Mnogi od ljudi koji su danas okupljeni zajedno su studirali, ali su izgubili kontakt. I sada je vrijeme da se ponovo sastave, da rade zajedno na onome što predstavlja uslov za pristup Evropskoj uniji. To ponovo okuplja sve ljude. Mislim da se crnogorska vlada fokusirala na jednu stvar, na primjer na obnovljivu vrstu energije gdje se favorizuje hidropotencijal, što se dijelom sponzoriše putem njemačkog novca. Naravno, svaki građanin, svaka škola, svaka kancelarija može pomoći mjerama uštede energije samo pritiskanjem dugmeta stand-by na kompjuteru ili televizoru, i to je svakako stvar ne samo vlade, već i privatnog sektora i samih građana. Ja živim u Parizu i mi kupujemo štedljive sijalice i naš račun za struju smanjuje se za 20%. To nije teško. Ne morate da budete genije i birokrata. Ako vi kažete ljudima da će ih manje koštati, vjerujte, vrlo brzo će znati o čemu se radi.
Kada ljudi govore o energetskoj efikasnosti, oni obično govore o struji. Oni ne misle o poboljšanju sistema za grijanje, promjeni izolacije, ali veoma često glavna strana, potrošači su zapostavljeni. Postoji ogroman potencijal za uštedu energije u kućama i javnim zgradama. I ovo je vrsta kampanje koju želimo da promovišemo, jer se mnogo posla može završiti i dosta novca se može uštedjeti. Bazirali smo se na četiri osnovne komponente. Prvo, na sve vrste zagrijavanja. Mnoge škole imaju jako loš sistem za grijanje i veoma stare bojlere. Većina podruma se nalazi u lošem stanju, neki su veoma prljavi, osvjetljenje je loše, vrlo često je cijeli pod poplavljen. Dakle, treba nam urgentna intervencija zbog energetske efikasnosti, ali istovremeno iz sigurnosnih razloga. I taj problem sa grejnim bojlerima nije prisutan samo u Crnoj Gori. To se dešava u čitavom regionu i također širom Europe. Sljedeća stvar na koju smo obratili pažnju jeste osvjetljenje. Mnoge škole i bolnice u Crnoj Gori imaju veoma loše osvjetljenje. Dakle, mi smo pokušali da zamijenimo sijalice i da postavimo novu instalaciju i učinimo je efikasnijom. Naredna stvar su prozori. Prozori su glavna stvar cijelog uspjeha, jer možete da grijete koliko hoćete ako su prozori polomljeni, mnogo je infiltracije. Dakle, prozori moraju da budu dobro izolovani da bi se toplota zadržala unutra, a hladnoća napolju. Četvrta stvar je sistem za grijanje. Veoma često smo u crnogorskim školama primjećivali da zapravo nemaju instalacije za grijanje. Ponekad se radi o veoma starim grejnim tijelima, kao na primjer u Ulcinju. U učionici se nalazi peć koja bi trebalo da grije učionicu, što je potpuno energetski neefikasno, a mnoge učionice se uopšte ne griju. Sljedeća stvar je termoizolacija. Ono na što smo često nailazili jeste da je fasada polomljena i da je potrebna zamjena. Također je isti problem bio i sa krovom. Izveli smo i ekonomske i financijske računice i vjerujemo da će povratni period za većinu objekata trajati od 3 do 5 godina. You have to have your own savings, your own money, your own budget. Morate da imate sopstveni budžet, novac vaših ljudi koji se mora investirati i tako treba da počnete. Ako čekate Svjetsku banku, Evropsku zajednicu, Papu, Moskvu, Washington da finansira vaše projekte, onda ćete da čekate dugo. Bolje da počnete sami i onda će sve doći. Usaglašavanjem nacionalnih zakona sa evropskim zakonodavstvom otvara se mogućnost i regionalne saradnje u oblasti energetske efikasnosti. We are convinced. Mi smo uvjereni da je regionalna saradnja jedini i glavni ključ za približavanje Europskoj uniji. Nije to samo politički ključ za pristup Europskoj uniji. Možete da uštedite mnogo energije kada sarađujete, kada zajedno rješavate probleme, a ne da to radi svako za sebe. Ideja regionalnog fonda jeste da se same ideje pretvore u praksu. To rade sami partneri koji implementiraju te projekte. Glavni posao za nas je da imamo inicijativu od najmanje 3 zemlje koje će sarađivati i zajedno se baviti problemima. Naprimjer, pitanjem energetske efikasnosti, energetske sigurnosti i obnovljivih izvora energije. As we heard in the last 1.5 days, Montenegro is very ambitious and very... Crna Gora je veoma zainteresovana i posvećena da unaprijedi obnovljive izvore energije. I naravno zato što ima bogatstvo obnovljivih izvora energije i zato želi da da olakšice investitorima koji žele da investiraju u energetskom sektoru. Svakako je dobro što Crna Gora planira da donese zakon o energetskoj efikasnosti i što će imati agenciju i fond za energetsku efikasnost. To je veoma ohrabrujuće za nas. IPA project for assistance. IPA projekat za pomoć prilikom implementacije akcijonog plana će najvjerovatnije početi sa ekspertima u Crnoj Gori do septembra. I mi se nadamo da će do tog momenta zakon o energetici i zakon o energetskoj efikasnosti biti usvojeni, jer tada će eksperti moći da rade na obuci i moći će da budu efikasniji u objašnjenju energetske efikasnosti.